Ako se na nekom dobrotvornom događaju susretnete sa hollywoodskom zvezdom Sharon Stone, velika je verovatnoća da će uz nju biti markantni muškarac koji se ističe kao pravi majstor svog zanata. A malo je poznato da je reč o čoveku srpskog porekla Milutinu Gatsbyu. Ovaj talentovan i uspešni profesionalac koji je osvojio svet svojim veštinama i šarmom, nosi sa sobom ponosno nasledđe svojih korena, iako mnogi to ne znaju. Njegova prisutnost u krugovima svetskog džet seta dodatno ističe uspeh naših ljudi na međunarodnoj sceni. Srpski teniser Novak Đoković je u nedelju postao deo sportske istorije na još jedan impresivan način, osvojiš i zlatnu medalju na olimpijskim igrama. Ova izvanredan uspeh dodatno učvrstio je njegov status jednog od najvećih sportista svih vremena. Fotografije koje su zabeležile trenutke njegovog slavlja brzo su se proširile svijetom izazivajući emotivne reakcije kod noletovih navijača i ljubitelja tenisa širom planete. Ponosni na njegov uspeh mnogi su izrazili divljenje prema njegovoj posvećenosti i srajnosti i neprestanoj borbi za vrhunske rezultate što ga čini inspiracijom za mnoge generacije. Odmah nakon pobjede nad Carlosom Alcarazom, Novak se uputio u svoju ložu gdje je zagrlio svoju porodicu i članove tima. Mnogima nije promaklo da je tik iza Đokovića stajao poznati biznismen Milut Gatsby. Čovjek koji važi za najuticajnijeg Srbina u svetskom show biznisu je uspješan preduzetnik koji je često okružen najvećim hollywoodskim zvezdama i rado vidje gost na gala događajima koji okupljaju slavne. Imali smo mnogo puta priliku da ga vidimo u društvu zvezda, upravo Milutin Gets je misteriozni muškarac za kog su se svi pitali ko je i kada je prošetao kroazetom sa Sharon Stone na Kanskom festivalu 2021. godine. Zbog svojih veza u svetu biznisa, on ima ogromno iskustvo u prikupljanju sredstava za dobrotvorne fondacije, a poznat veliki broj uspešnih imućnih ljudi koji će na njegov poziv Podržati neki događaje. On je predsjednik za prikupljanje sredstava organizacije AMFAR koja se bavi istraživanjem AIDS-a. Ustoje pokrovitelji brojnih aktivnosti za pomoć srpskom narodu i svetinjama. A prilikom posete manastiru Mileševa, 2018. godine otkrio je da mu je to prvi boravak u Srbiji posle čak 33 godine. Tu nije kraj jer Gatsby u svojoj biografiji ima jedan producentski podvig u Hollywoodu budući da je deo ekipe iza filma Gradsko ostrovo 2009. godine. Imali smo priliku da vidjamo Gatsby u društvu mnogih poznatih lica, a ove godine u Kanu pozirao je zagrljen sa Sarom Ferguson, vojvodkinjom od Jorka, muzičkom zvezdom Robinom Tickom i sa svojom dragom prijateljicom Sharon Stone. Dugo se spekulisalo odnosu čuvenog Srbina sa hollywoodskom divom, a ona je otklonila sve dileme kada je podelila fotografiju sa Milutinovom čerkom Helenom tokom Kanskog festivala 2022. godine i napisala na Instagramu Ova zanosna žana je moja kumica. Gatsby je očigledno prenojao svoju ljubav prema Noletu i na Sharon koja je prisustuvala olimpijskom finalu i na Instagramu podelila je da je odušaljena uspehom našeg sportiste. Helena Gecbi je inače jedna od velikih navijačica. Novaka Đokovića u prošlosti je više puta delila fotografije sa slavnim teniserom. Nakon njegove pobjede na olimpijskim igrama podelila je Noletovu fotografiju na kojoj se vidi njen otac i uputila slavnu Srbinu emotivnu poruku. Uspeo si, reči ne mogu potpuno da opišu osjećaj ponosa, sreće koju osjećam dok slavimo tvoje neverovatno dostignuće nakon što si osvojio zlatnu medalju na olimpijskim igrama, napisala je ona. Pokazao si šta znači sremiti se ka velikim stvarima, ostati veran sebi. Hvala ti što si takav uzor. Heroji pravi prijatelje, ti si naš zlatni šampion, danas i uvek. Idemo. A kako je poznato Gezbi, ima i mlađe dete sina Aleksa koji je sa tatom i starijom sestrom više puta prošetao crvenim tepihom na ekskluzivni događaj.